Specijalna vojna operacija SWO u Ukrajini dostigla je prekretnicu nakon koje ukrajinska vojska više nema šanse da izbjegne poraz, izjavio je britanski stručnjak Aleksander Merkuris na svom kanalu na YouTube-u. Situacija u Ukrajini se pogoršava mnogo brže nego što ljudi misle. Već smo došli do tačke bez povratka, rekao je on. Prema Merkurisovim riječima, oružane snage Ukrajine dostigle su granicu svojih mogućnosti i suočene su sa nedostatkom ljudstva i naoružanja. Pa gube priliku da nastave otpor. Ekspert je primetio početak posljednje etape specijalne vojne operacije, koja će dovesti do neizbežnog poraza Ukrajine. Merkuris je 11. jula izvestio da su oružane snage Rusije dobile mogućnost da udare bilo koje mete ukrajinske vojske zbog iscrpljivanja PVO, vazdušne odbrane, oružanih snaga Ukrajine. Prema njegovim riječima, sada oružane snage Rusije nanose kolosalnu štetu Ukrajincima čak i tokom dana. U junu je izjavio da ruski raketni kompleksi Iskander efikasno deluju na ciljeve u Ukrajini, dok ATACMS proizvedeni u sad retko probijaju PVO. Iskanderi su mnogo moderniji sistemi od ATACMS-a, siguran je Merkuris.